Znači, to je ta treća grupa. Znači, originalni kafiri, originalni početni oni murtadi i novotari. I onda i četvrta grupa ljudi će da mrzi muslimana, to su griješnici. To su pokvarnjaci, kriminalci koji čine harame. I ti će ljudi da mrze vjernika. Znači, to se mora desiti. Takvi će ljudi svi da mrze vjernika, da mrze muslimana. Znači, nije ovo decidno, nije ovo u svakoj situaciji kao što je naveo Ibn Abbas, znači da će u srcima ljudi pobuditi naklonost i prijateljska osjećanja onome koji čini dobro. To se neće desiti. Znači, neće se desiti kod većine ljudi, a to su znači originalni kafiri kao što su židovi kršćani i oni koji su originalni murtadi, znači od samoga početka. Svaki rafidija i svaki sufija i isto znači novotari, onaj koji je novotar, kad mu čovjek govori istinu, kad ga poziva na sunet, on će da ga zamrzi. Pa makar i bio novotar koji nije kafir. On će da mrzi tog čovjeka kad mu ukazuje, kad ponižava ili tu novotariju. Kad go naziva da to nije od Allaha i vjere, nego da su to propisi od šeitana te izmišljotine. I isto tako znači griješnik koji nije novotar, nije novotar je njegov grijeh. Ali taj će isto da prezire, da mrzi vjernika. Sve imao ili sa svojoj dozi sve. Znači ne misli na onu mržnju, da ga mrzi toliko ili da ga da onda radi mržnje toga muslimana, znači njegovog islama, da postane kafir, ne to, nego manju mržnju, jer on odmah bi nazvao toga, stavio ga u prije kategoriju, u prvu ili drugu, znači stavio ga u kategoriju originalnog kafira ili ovoga originalnog murtada, znači koji je murtad od samog početka toga pokreta, te sekte, znači te akide, tog menheđa, toga svatanja. Bismillahirrahmanirrahim. Dalje nastavlja Ibn Kajim posle ovih riječi Ibn Abasa da znači između ostalog dobročinstvo u srcima ljudi pobuđuje naklonost i prijateljska osjećanja prema čovjeku koji čini to dobro. A isto tako kaže da ko čini zlo, kaže znači tu štetu, to zabranjeno, da to u srcima ljudi pobuđuje mržnju i prezir. Jeste od ovih ljudi što su dobri, ali kod pokvarnjaka oni to vole. I kao što navodi u svojim knjigama, kaže lopo voli da se krade, kako navodi Ibn Kajim, rahimahullah, kaže lopo voli da krade, da se krade, da pljačka, porasti, samo ne voli da se od njega krade, da ne kradeš njegove teritorije, da ne kradeš njegove potencijalne mušterije, onoga koga on pljačka. Ali inače oni vole da se to krade, jer to je taj biznis koji mora da se okreće, taj ekonomski krug mora da bude završen. Mora da se krade, da se prodaje, da se preprodaje, da se pljačka, da se švercuje itd. Pa kaže, čovjek nikada ne zapadne u neko loše stanje osim uslijed nekoga grijeha. Premda je mnogo više onoga čega mu je Allah, što mu je Allah znači oprostio, preko čega je Allah subhanahu wa ta'ala prešao, znači nije ga kaznio za to. I to je svakako tačno. Ali treba napomenuti isto da nije svako znači loše stanje u koje čovjek dođe zato da bi čovjek bio kažnjen. Neka loša stanja su iskušenje. Znači sa tim da bi mu se oprostili grijesi. Znači iako je čovjek saburlja, ako ima sabura, ako ima strpljenja, ako znači živi u toj situaciji po Kur'anu i po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda mu to bude kao dobro. Znači vjernika pogađa i nedaće sve dok znači ne bude ostao potpuno očišćen od grijeha, kao što se spominje znači u predaji od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda nastavlja i govori da kakva god bijeda zadesi čovjeka, to je zbog grijeha koji je zaradio, a oni mogli oprostiti i to je na kraju krajeva. Znači njegov, ovo prije toga što je spomenuo, komentar toga, ili u prevodu značenja kuranskog ajeta iz sure Šura, gdje kaže kakva god vas bijeda zadesi, to je zbog grijeha koji ste zaradili, a on mnoge i oprosti. Znači to je istina, to je tačno, tako mi vjerujemo, a to je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, to je rekao u Kur'anu. I o ashabima, znači, Muhammeda sallallahu alaihi sallam kaže, znači, kad je događaj je bio, znači, bitka na Uhudu i, znači, bitka na Uhudu opisana je u suri Alu Imran, trećoj kuranskoj suri, a bitka na Bedru u suri El Enfal opisana, pa kaže ovdje prevodu značenja, zar kad vas je snašla nevolja koju ste vi njima dvostruko nanijeli, možete reći, otkud sada ovo, reći to je dva samih, zato što ste izgubili tu bitku, zato što, što su neki ranjeni, što su neki pobijeni, kaže to je od vas samih. A u suri An-Nisa, prevodu značenja, Allah subhanahu wa ta'ala kaže dobro koje te zadesi od Allaha, a ružno što te zadesi od tebe.
Ali opet se spominje u istoj suri gdje kaže reći sve od Allaha. Znači sve je od Allaha, Allah je sve odredio, ne može se ništa desiti, nego kako Allah hoće. Ali, po pitanju dobra i zla, opet, znači kur'anski ajet govori, opet Allah subhanahu wa ta'ala kaže dobro koje te zadesi od Allaha, a ružno što te zadesi od tebe. Znači i to u isto vrijeme, a ne da se dijeli, da se rasparčava vjera i da se tako diskutuje, da se filozofira o tome kako i šta. Po dobrim i po družnim, ovdje se jeli smatra, misli se na ugodnosti i neugodnosti koje čovjeka stignu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako ovdje govori Ibn Kajim rahmehullah. I što i onda kaže, rečeno je što te zadesi, rečeno je znači asabek, a nije rečeno esabte, ono što si ti postigao, nego ono što te zadesi. Pa i to isto bitno napomenuti, razlike u tome. Svako umanjenje, svaka nevolja, svako zlo i na ovome i kao i na budućem svijetu su posljedica grijeha. Znači to kaže Ibn Kajim, to je znači u osnovi, ali nije svo zlo znači u osnovi, može biti potpuno nevin čovjek da bude napadnut, da bude ubijen kao što su se dešavalo znači Allahu i poslanicima i vjerovjesnicima, rekli smo, pošto oni najbolji njima se dešavaju ta iskušenja i tako da budu očišćeni od grijeha, ne samo i oni nego i svi ljudi. Prema tome ovo je uopšte, ali ne znači uvijek po svakoj situaciji, ne može se znači reći sve što se loše desi, to je samo zato što si pogriješio. Znači mnogi nevini su ubijeni i mučeni, Allah radi. Samo zato što govore naši Bog, Allah, to jeste nije samo zato, oni se pridržavaju toga, jer kad bi samo to govorili, ovi ne bi ništa radili, oni bi bili ko što su neki od njih munafici, znači nije samo to da radi, ali njima je dovoljno da kažeš u mnogim situacijama, što se, znači ovo što se tiče kafira, ne što se tiče šarijata Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego što se tiče kafira, dovoljno da ti kažeš moj Bog Allah, ili Allah je moj Bog, ja obožavam samo Allaha subhanahu wa ta'ala, da te mrze, da te hoće ubiti ovo. Znači, kako na ovome svijetu nastavlja autor i kaže, nema ni jednog zla, a da ga nije prouzročio grijeh, znači da grijeh nije uzrok, znači da grijeh nije uzrok zla, a da nije njegova posljedica, kao i da bude i posljedica. Znači ima neki stvari, iako ovako kaže, to postoje, znači te stvari, to su znači iskušenja koja se dešavaju Allahom i poslanicima, vjerovjescima i onima koji ih slijede, dobrim ljudima, znači i za ono što nisu krivi, ali to znači nije kazna. Znači može se desiti da čovjek, zadesi čovjeka iskušenje, zlo, neka loša situacija, ali to znači nije kazna. Nije sve to kazna. Ali ako on živi u tom situaciji, ako je on izdržljiv, ako zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, ako se i dalje pridržava vjere, to ga znači čisti od grijeha i podiže njegov stepen i na dunjaluku i na ahiretu, na dunjaluku, znači kod ljudi koji su dobri ljudi, koji znaju šta je istina, koji su muvahidi, koji su davni dana učinili kufru taguta, koji vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala i obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To su ti ljudi, dok ovi kafiri neće, to će samo smijati, on će se rugati tome, oni znači neće to prihvatiti. I to znači ovdje napominjem, znači pravila koja je postavio, ovo su tačno i sve, ali znači detaljno kad se ide, znači nije svako zlo. Znači nije svako zlo zadesilo čovjeka radi grijeha. Ima nešto što je iskušenje, znači nekad napadnu kafiri ili u većini slučajeva napadnu potpuno nevine muslimane. A to rade novotari, to rade ovi mezhebaši, to rade ovi partijaši, tako dalje. S druge strane, kaže, učinci dobročinstva i ružnih postupaka u srcima, tijelima i imecima očevidni su u svijetu. Niko, kaže, ko ima zdrav razum, neće ih osporiti. A kaže, poznati su i vjerniku i nevjerniku i dobrom i lošem. To je isto tačno. Znači, vidi se dobročinstvo i vidi se zlo, ali ljudi su takvi da nisu skloni. Možeš pričati istinu koliko hoćeš, ali neće čovjek da prihvati od tebe istinu. Ne govorim sad o kafirima, hajde, da ti kaš, tvoja knjiga ne valja, nije tvoja knjiga je izvitoperena, vi ste to promijenili, nemate ništa od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. To je jedna stvar, ali neće novotari, neće prihvatiti. Ti možeš pričati ovako, navoditi kur'anske ajete i možeš navoditi hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi znači koji su griješnici, a on voli taj grijeh, neće nikad to tebe prihvatiti. Znači u većini slučajeva neće, znači osim ako Allah da se taj promijeni, znači neće to prihvatiti. Možeš ti blago govoriti, možeš pričati fino, neki vas da govore treba to po hikmetu raditi. Pa hikmet mudro se da se radi to po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kako poziva Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ljude u islam? Kaže eslim teslam. Dvije riječi. Džemamiul kelim. Sa malo riječi da kaže puno. Kaže primi islam i ćeš spašen.
Nema ništa, znaš, dobit ćeš ovo, bit će ti dženet, imat ćeš ovo. Te ne možeš kafiru pričat, doćeš, znaš, ako budeš šehid, dobit ćeš 72 žene u dženetu.